U narednim godinama će se više nego ikada ulagati u srpsku energetiku. Ministarka rudarstva i energetike Dubravka Đedović-Handanović izjavila je danas da će se u narednih nekoliko godina više nego ikada ranije ulagati u energetsku infrastrukturu koja treba da omogući podsticaj, industrializaciji, rast životnog standarda i veću energetsku nezavisnost i sigurnost. Ona je prilikom predstavljanja razvojnih projekata u energetici u Palati Srbije na Srpsko-grčkom poslovnom forumu kazala da se u godinama ispred nas kormilo srpskog energetskog sektora okreće ka investicijama koje će oblikovati budućnost ne samo energetike, već i privrede. To će omogućiti veću energetsku nezavisnost i sigurno snabdevanje za naše građane i kompanije. Kao što je potvrđeno u programu Skok u budućnost, Srbija 2027. koji je nedavno predstavio predsjednik Aleksandar Vučić. U narednih nekoliko godina uložit ćemo više nego ikada ranije u energetsku infrastrukturu, rekla je ministarka. Đedović-Handanović je ukazala i da se u gasnom sektoru posle završetka interkonekcije sa bugarskom krajem prošle godine Srbija fizički povezala sa izvorima gasa iz Kaspijskog regiona i LNG terminala u grčkoj luci Aleksandropolis. Ministarka je naglasila i da se planira izgradnja još 2 nova gasovoda sa Severnom Makedonijom i Rumunijom koji će biti završeni pre početka specijalizovane izložbe Expo 2027. Ovi gasovodi će omogućiti snabdevanje prirodnim gasom dodatnom povezivanjem na naftovode TAP i TANAP, zatim sa terminala za tečni prirodni gas u Aleksandropolisu koji se otvara u narednim nedeljama. Svi ti novi pravci, osim što će doneti diversifikaciju izvora snabdevanja, ojačat će poziciju Srbije kao tranzitne zemlje, rekla je Đedović-Handanović. Ona je podsjetila i da je cilj Srbije do 2030. povećanja udela obnovljivih izvora energije na 45%, kao i pronalazak rešenja za balansiranje novim kapacitetima iz solarnih i vetroelektrana. U programu Skok u budućnost, Srbija 2027. među prioritetima su navedeni i projekti koji će dati odgovor na ovo važno pitanje, a to su reverzibilna hidroelektrana Bistrica i potencijalna izgradnja reverzibilne hidroelektrane Đerdap 3, rekla je Đedović-Handanović. Prema rečima ministarke, vrednost projekta izgradnje reverzibilne hidroelektrane Bistrica snage 650 MW procenjuje se na oko milijardu evra, a istu ulogu samo sa još većim kapacitetima imaće projekat reverzibilna hidroelektrana Đerdap 3 koji sa instalisanom snagom od oko minimum 1800 MW predstavlja značajan kapacitet i u regionalnim okvirima. Realizacijom investicija iz javnog i privatnog sektora, kako je istakla, do kraja decenije obezbedit će se na mreži novih 3,4 GW elektrana koje koriste energiju vetra i sunca. To između ostalog uključuje elektrane iz obnovljivih izvora koje gradi Elektroprivreda Srbije, 1 GW samobalansiranih solarnih elektrana koje predstavljaju jedan od najvećih projekata u oblasti obnovljivih izvora energije u Evropi, kao i kapacitete iz obnovljivih izvora energije koje grade privatni investitori, rekla je Đedović-Handanović. Kako je navela, na prvim aukcijama za tržišne premije iz obnovljivih izvora energije obezbeđena je izgradnja više od 700 zelenih megavata, od čega 425 megavata u sistemu podsticaja, a plan je da za 3 godine kroz sistem aukcija bude obezbeđeno novih 1300 zelenih megavata. Ministarka je naglasila da je Srbija u poslednjoj deceniji ostvarila značajne ekonomske rezultate, ali da država želi da iskoristi priliku i da do specijalizovane izložbe 2027. godine promeni izgled zemlje, podstakne dalji rast BDP-a i unapredi energetsku nezavisnost i sigurnost. Otvoreni smo za razgovore sa svima koji imaju interesovanje za učešće u razvojnim projektima i verujem da postoji veliki potencijal da više sarađujemo u energetskom sektoru sa grčkim partnerima, navela je Đedović-Handanović. Ministarka je istakla i da je razvojna šansa Srbije i rudarstvo, ističući da je naša zemlja izuzetno bogata kritičnim mineralnim resursima i sirovinama, među kojima su bor, litijum, cink, nikl, ali da treba da imamo strategiju za razvoj tog sektora i da radimo na poboljšanju regulatornog okvira i zakona iz ove oblasti. Srpsko-grčki poslovni forum je organizovala Privredna komora Srbije uz podršku ambasade Grčke u Beogradu i na njemu prisustvuju predstavnici 163 kompanije. U privrednoj delegaciji Grčke preovlađuju kompanije iz energetike, građevinarstva, prerađivačke industrije, ali i nekretnina i bankarskog sektora. Izvor: Tanjug.